Valjevske odbojkašice zabeležile su treću uzastopnu pobedu u nastavku sezone, a u 14. kolu koje je odigrano proteklog vikenda savladale su ekipu Studente iz Niša sa maksimalnih 3-0 po setovima 23-25, 18-25, 21-25. Samo u prvom setu Nišlijke su imale prednost od 5 poena na drugom tehničkom timeoutu, ali je valjevski tim uspeo pre svega dobrim blokom da dođe do izjednačenja, a potom i osvajanja prvog seta. U svakom slučaju, izuzetno smo zadovoljni, smo doneli 3 boda u Valjevo. Sigurno je da smo bili favoriti gledajući tabelu. Igramo sa ekipom koja se bori za opstanak i naravno da se očekivalo da dobijemo maksimalnu utakmicu. Sad s druge strane, te unapred dobijene utakmice su izuzetno teške. U narednom kolu koje se igra u subotu 8. februara ženski odbojkaški klub Valjevo će na domaćem terenu dočekati ekipu Zrenjanina i to će biti mali derbi kola. U jesenjem delu prvenstva Valjevke su bile bolje i slavile sa 3:1. 3 pobjede iz 3 kola, sigurno da smo izuzetno zadovoljni kako smo započeli ovaj deo sezone. Očekuje nas izuzetno kvalitetna ekipa iz Zrenjanina. Uspjeli smo pobediti na gostujućem terenu, ali oni kvalitetnim partijama su se probili, trenutno su ispred nas. Bodovno imaju bod više od nas i sigurno da je to veliki derbi ovog kola. Ja vjerujem da će nas zdravlje poslužiti, da ćemo dobro trenirati u toku ove radne nedelje, da ćemo fizički spremni i kompletni biti za utakmicu sa Zrenjaninom. Oni imaju odličnu ekipu, tehnički doteranu kao i sve vojvođanske ekipe. Igraju dugi niz godina zajedno, predvođeni jednim odličnim primačom servisa. Mislim da je to ćerka trenera od profesora Mimca, ona je odlična. Sigurno da oni neće doći ovdje da poklone ništa. Tako ćemo raditi i ponašati se uz ovaj radni ciklus. U ovoj nedelji mi imamo naše šanse koje su sigurno u kvalitetnoj igri u fazi bloka i odbrane, a probat ćemo servisom da poremetimo njih u napadu. Ako to uspemo, kako smo uspjeli u Zrenjaninu, verujem da pitanje pobjednika neće biti dovedeno u pitanje. Od početka sezone valjevske odbojkašice imaju ulogu favorita za najviši plasman, a u klubu posebno ističu pomoć valjevske publike koju očekuju i na narednom susretu sa Zrenjaninom. Ženski odbojkaški klub Valjevo nakon 14 kola na 4. poziciji na tabeli iza ekipa Kraguj, Radnički Beograd i Zrenjanin.